Vlast Srpske ne odustaje od dokapitalizacije hidroelektrane na Trebišnjici, iako je nedavno zaustavila prodaju akcija tog javnog preduzeća vrednih 435 miliona maraka. Elektroprivreda Srpske nema novca, do koga pokušava doći i dokapitalizacijom HEP-a, kaže predsjednik sindikata radnika elektroprivrede Zoran Mićanović. Prvi pokušaj dokapitalizacije HEP-a nije dobio saglasnost vlade Republike Srpske, koja je od rukovodstva preduzeća tražila da se definišu pravila i zaštite mali akcionari. I dok u tom preduzeću ne odustaju od tog načina povećanja kapitala, predsjednik sindikata radnika elektroprivrede Zoran Mićanović kaže da je razlog prodaje akcija putem Banjalučke berze pokušaj elektroprivrede da dođe do novca kojeg u tom preduzeću nema. Dokapitalizacija HEP-a. U elektroprivredi Republike Srpske nema keša. Trebaju nam keš. Kako se to zove, vjerujte da nam iz uprave nisu dostavili jedan dokument prema sindikatu, to sam ja rekao i ranije. Šta su oni naumili, ne znam. Za opoziciju iz Hercegovine dokapitalizacija HEP-a nije ništa drugo nego početak privatizacije elektroprivrede Republike Srpske. Narodni poslanik iz Trebinja Nebojša Vukanović smatra da je nevjerovatno da je elektroprivreda u 2021. godini prodala struju u vrijednosti od preko 200 miliona maraka, a da tog novca nema. Prema mojim podacima iz elektroprivrede, u 2021. godini elektroprivreda je prihodovala od izvoza preko 250 miliona maraka. I prosto je nevjerojatno, dakle, pored domaćeg konzuma i pored 200 miliona maraka struje iz izvoza, da elektroprivreda nema dovoljno sredstava da ulaže u kapitalne projekte i da stalno idu neke dokapitalizacije, pozajmice. O stanju elektroprivrede najbolje govori činjenica da su išli na prodaju obveznice na svjetskim berzama i da niko nije želio ništa da kupi, ni domaće, ni strane banke, što jasno pokazuje kako je stvarno stanje u elektroprivredi i sve to posljedica nevjerojatne pljačke i razaranja sistemske koja se sprovodi pod dirigentskom palicom Luke Petrovića. U HEP-u su ranije tvrdili da je obezbeđen novac za kupovinu 80% akcija, čime se neće promijeniti vlasnička struktura, ali nisu naveli iz kojih izvora je taj novac obezbeđen.